I jutros je održana sednica opštinskog štaba za vanredne situacije. I dalje na snazi vanredna situacija u 9 mesnih zajednica. Opštinske komisije su i danas na terenu i rade na utvrđivanju šteta nastalih od poplave. Prve procene su da je šteta oko 30 miliona dinara na putnoj infrastrukturi i objektima. Šteta na poljoprivrednom zemljištu još uvek nije utvrđena, tako da će ukupan iznos biti znatno veći. Opština raspolaže samo sa 5 miliona tekućih rezervi i sa tim iznosom nemoćni su da bilo šta urade. Zahtev Vladi Republike Srbije za pomoć će uputiti danas. Problem je i u nedostatku mehanizacije. U Kozelju je i dalje najgore. Neprohodni su svi ostali putevi sem glavnog. Sledi uklanjanje nanosa, a zatim nasipanje puteva. Trebovane su i sušilice za poplavljena domaćinstva kao i bidoni za vodu jer je dosta bunara poplavljeno i domaćinstva su bez vode. Snabdevanje električnom energijom je delimično normalizovano, sem u mesnoj zajednici Ići gde je 10 domaćinstava bez struje. Belanovčani i dalje imaju problem sa vodosnabdevanjem. Predlog je da sektor za vanredne situacije uradi dezinfekciju i deratizaciju poplavljenih domaćinstava. Otežavajuća okolnost je što kiša u Ljigu pada neprekidno od sinoć i strahuje se od novih poplava ukoliko se pojača intenzitet padavina.